U proteklom periodu Gradska uprava grada Trebinje pokrenula je niz značajnih projekata. Oni su značajni kako za naš grad, tako i za cijelu Republiku Srpsku. O najaktuelnijim danas ćemo govoriti sa gradonačelnikom grada Trebinja, gospodinom Mirkom Ćurićem. Gospodine Ćuriću, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i bolje vas našli. Pozdrav i za vas i za sve gledaoce Herceg televizije. Evo, rekao da ćemo govoriti o najaktuelnim projektima. Prošle sedmice je srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik i predsjednik poslovnog sistema Swiss Lion su se dogovorili i usaglasili da stanu zajedno iza izgradnje novog kliničko-bolničkog rehabilitacionog centra, dakle, u našem gradu. Koliko će to biti važno kako za naš grad, tako i za Republiku Srpsku, nova radna mjesta i uopšte napredak zdravstvenog sistema? Pa jest, to će biti sigurno i itekako važno kako za Trebinje, tako i za cijelu Republiku Srpsku. Ono što je ključno da kažem je da je inicijativa potekla i već duže vremena da kažem je prisutna i dogovorili smo se da u narednom periodu odradimo taj dio projektne dokumentacije i uopšte kompletnog projekta i sa opremanjem i sa ljudstvom naravno. I mi smo se obavezali i naravno u narednom periodu ćemo to sigurno da uradimo. Ono što je veoma bitno i ključno je naravno taj finansijski dio. Gospodin Dodik je obećao, znači 50 miliona konvertibilnih maraka da će biti izdvojeno za taj projekat, a mi ćemo u narednom periodu da vidimo šta je to što bi mi mogli da uradimo. Gospodin Drašković se također obavezao da kažem da će on svoju zemlju, znači vlasništvo njegovo, da pokloni, odnosno da se uključi sa tim u kompletan projekat i evo, kao što ste i najavili, vidit ćemo koliko će vremena biti potrebno da se to završi, ali sigurno što je veoma važno i bitno je da je to neophodno i ono što smo prezentovali taj dan je da će to i da posluži za brojne turiste koji dolaze ovdje, da iskoriste vrijeme i odmora i pregleda. Znači da to bude da se ustanovi dijagnoza, znamo i sami da je nešto što je neophodno da bi mogli ljudi u narednom nastavku da se liječe, ali onaj smatram da će to biti sigurno povezano jedno sa drugim, što je veoma bitno. Spomenula sam dakle da će to biti značajno i za nova radna mjesta, što je naravno ključno. Da li ste možda upoznati sa činjenicom koliko bi otprilike radnih mjesta mogla da pruži nova zdravstvena ustanova? Pa mi sada ne možemo da raspolažemo sa brojem, ali već ono što je veoma bitno, imamo podatak da na Zavodu za zapošljavanje u Trebinju ima dosta upravo te struke. Imamo, kažem, određen broj i doktora, ali sigurno i medicinskog osoblja i smatramo da ćemo odgovoriti, da kažem, zadatku i da ćemo imati, mnoge sredine imaju već problema, ta struka odlazi upravo iz ove zemlje, u ove zemlje regiona i mi za sada nemamo toliko problema, ali ako nešto ne preduzmemo, sigurno da ćemo i mi doći u takav problem, ali evo, ako ovaj projekat realizujemo u što skorije vrijeme, ja se nadam da će svi ti ljudi da ostanu ovdje i da ćemo čak imati priliku i situaciju da i određen broj ljudi iz regiona dođe u Trebinje. Svakako. Eto, još jedan značajan projekat gospodina Draškovića jeste, dakle, izgradnja nove gimnazije, jedne od najsavremenijih i najmodernijih u Evropi. Eto, da se osvrnemo i na to, koliko će biti značajno kako za obrazovanje naših sugrađana, tako i za napredak cijelog grada. Pa vjerujte, evo ja opet koristim priliku da se zahvalim gospodinu Draškoviću, ovo je jedinstven projekat. Ovo, vjerujte, ovo posljednje vrijeme na našim prostorima nigdje se nije još desilo. Znači da jedan preduzetnik sopstvenih sredstava i ne malih, čuli ste, znači iznos je preko 20 miliona maraka, donira gradu, ali sve u cilju da ljudi ostaju ovdje, isto tako dugoročno razmišlja gospodin Drašković da će svi ti ljudi koji ostanu biti na korist kako njemu, tako svim ostalim privrednicima koji budu ovdje radili. To je projekat koji je itekako značajan i vjerujte i grad Trebinje i država trebalo je da izdvoji dosta sredstava, znate sami, na mnoge druge projekte i ovo nam trenutno nije u planu, ali isto tako svjesni smo da taj projekat je prisutan oko 100 godina u Trebinju i bilo je priče da će se graditi, ali nije se našlo trenutno, da kažem, ni finansijskih sredstava, ni nije procijenjeno kao momenat, tako da ovo je nešto došlo sigurno itekako značajno. Eto, kada već govorimo o obrazovnom sistemu, također
gradska uprava je pokrenula niz značajnih projekata kako bi pomogli dakle učenicima koji se školuju u područnim školama, ali i onima koji su bez roditelja i socijalno ugroženi. Pa to je projekat jedan koji je prisutan posljednje 2,5-3 godine u Trebinju. Procijenili smo jednostavno da mnoge područne škole se gase, ne samo u Trebinju, nego i u okruženju, i da ostajemo bez nastavnog kadra, da ostajemo samim tim i bez djece, da kažem, u tim područjima, samim tim njihovih roditelja koji idu u podstanarstvo u grad zato što nemaju uslova da pohađaju školu djeca. Tako da sa tim projektom dobijamo na više polja. Nastavnici ne gube normu, ostaju u područnim školama, djeca također, i roditelji se bave i nekim poslovima koji bi se mogli baviti u tim područnim, znači školama i naseljima, i jednostavno dobijamo više, i ta iznos sredstava nismo mijenjali, podržavamo ga isto kao i u prethodnih godina, i naravno ostalo je to da u zavisnosti od novčanih primanja u porodici, ako je neko od roditelja zaposlen ili ne, od tog zavisi iznos sredstava. Znači ide od 50 konvertibilnih maraka do 125 i 150 u nekim slučajima, tako da mislim da nije toliko finansijski nama opterećenje koliko sa tim dobijamo. Tako da eto, kako taj projekat, tako i projekat roditelja bez djece ćemo sigurno i u narednom periodu podržavati, jer smo vidjeli da ima dosta efekata. Eto, dakle, taj projekat je sada aktuelan. Kako vam se čini, da li ima mnogo djece kojima je pomoć potrebna u našem gradu? Kakvo je stanje? Pa vjerujte, ono što je nama veoma bitno je to što sam rekao, da su to djeca prihvatila, i naravno i njihovi roditelji, i ima efekta. Znači, već imamo određene porodice koje su se iz grada opet vratile, bili su podstanari, bili su u još većem problemu mimo tog, da kažem, nekog što je ugašena u nekim porodicima, područjima škola, nego nisu jednostavno mogli da preživljavaju bukvalno, i onda došli smo u situaciju da se ti ljudi vraćaju, ali isto tako nismo imali ove godine toliko opterećenje da se pojedine škole gase, kao što ste to primijetili da se dešava u cijeloj skoro Republici Srpskoj, a ne samo u Republici Srpskoj, nego i šire u okruženju, tako da je to nama znači povratna informacija i itekako dobra, da ćemo mi u narednom periodu to da podržimo. Također, jedan projekat koji je, dakle, izvjesno je da će se rekonstruisati put Ljubinje-Trebinje. Koji su detalji za sada poznati? Pa znate kako, stvarno to je tema koja traje već duže vremena, i vjerujte mi, prije svega... Vjerujem da naše gledalce zanima dok je sve stik. Jeste, sigurno, mi ne bježimo od tog dijela, da je to bilo obećano i ranije, ali znate i sami kroz kakve smo faze prolazili, šta se sve dešavalo na državnom nivou, na nivou Bosne i Hercegovine, ta sredstva koja su bila namijenjena da su bila blokirana, također i sada vidite sve šta se dešava, da i dalje to ne funkcioniše, ali jednostavno smo vidjeli da to ne može da traje duže, da jednostavno moramo da iznađemo drugi način finansiranja, i mi smo ga iznašli, znači zajedno sa Republikom Srpskom, sa entitetom, jednostavno ovih dana očekujemo početak radova, tender je prošao, završen je, nema tu sada, mi sad govorimo da koliko će da traje, i žalbeni rokovi, toga više nema, ugovor se potpisao, i ovih narednih dana očekujemo da se uđe u radove i da se u ovoj godini završi kompletna dionica od Trebinja do Ljubinja. Dakle, najvažniji dio je završen. Također, prije nekoliko dana sastali ste se i sa ambasadorom Narodne Republike Kine Ji Pingom. Recite nam koliko je bio uspješan uopšte taj sastanak i šta ste postigli, i da li vam se čini koliko je zapravo Kina zainteresovana da sarađuje sa našim gradom i u ekonomskom i u turističkom smislu? Pa vjerujte, ovo što je nama itekako bitno, prva posjeta jednom gradu od njegovog dolaska u Bosnu i Hercegovini je bila upravo Trebinju, i to nam dosta znači, i razgovarali smo o raznim temama. Prije svega spomenuli smo nešto što je nama strateški bitno, a to je energetski sektor, poljoprivreda, privreda i turizam. I u svim tim granama imamo dosta dodirnih tačaka. Dosta dodirnih tačaka ima i iz ličnog iskustva. Gospodin ambasador je vezano za oblast turizma, i tu smo otprilike dogovorili u narednom periodu da vidimo sa gradskom organizacijom našom, turističkom, da dogovorimo konkretno sa njihovim turističkim organizacijama šta je to što bi se moglo uraditi u narednom periodu da veći broj turista dođe u Trebinje.
Naša procjena je da nećemo samo prezentovati Trebinje, nego i cijelu Hercegovinu i Republiku Srpsku i ima prostora, sigurno znate sami da je to veliki broj turista, tako da ja se nadam da evo već narednih dana, danas smo poslali jedno pismo i zahvalnosti prije svega i nekih, da kažem, obaveza koje smo mi imali, tako isto i podsjećanja da vidimo šta smo svi preuzeli i u narednom periodu očekujemo konkretne neke prijedloge da vidimo šta je to od narednih koraka što bi trebali da uradimo. Razgovarali smo i o vozilu za hitnu pomoć, za dom zdravlja, tako da evo vidit ćemo, bitno je da se krene i bitno je da imamo kontakte, a u narednom periodu ćemo da vidimo da povežemo sve te oblasti kojima smo razgovarali, da vidimo na koji način možemo zajednički da napravimo nešto, da realizujemo te projekte i samim tim da povećamo i budžet grada Trebinja i Republike Srpske, ali isto tako i da budu zadovoljni svi sa uslugom koju budu koristili. Da li ste na sastanku proteklom predložili, imali neki konkretan prijedlog od kojeg bi se krenulo u saradnju? Pa evo upravo to vozilo očekujemo u narednom periodu. Znači odgovor jeste, to je nešto da kažem da krenemo, ali isto tako otvorene su razne teme i ova povezivanje agencija turističkih sa turističkom organizacijom grada Trebinja i također nešto što bi mogli uskoro da očekujemo, tako da eto, pitanja su otvorena i ja se nadam da ćemo u narednom periodu očekivati realizaciju. Također, gradska uprava je podržala i organizovala, to jest realizovala plan otvaranja stanične, dakle, odjeljenja policijske uprave u naselju Gorica. Dakle, vrlo važno za jedno naselje u kome se nalazi škola i najveći broj naših sugrađana. Pa jeste, to smo mi govorili u prethodnom periodu, to je mjesna zajednica sa 8.000 stanovnika. To je dio naselja koji je itekako, da kažem, rizičan kada je u pitanju i bezbjednost građana. Prije svega znate i sami da je blizina lokacije na samoj raskrsnici gdje ima veliki broj saobraćajnih nezgoda, blizina škole također, tako da to je privremeno rješenje. Ima se u planu u narednom periodu i možda upravo u samoj mjesnoj zajednici Gorica praviti neki trajni objekat, ali o tom ćemo da vidimo u narednom periodu. Ono što je vama bitno da je to saradnja policijske uprave Trebinja i grada Trebinja zajedno sa ministarstvom je dala rezultate i eto, mi smo ustupili te prostorije koje su naše ministarstvu unutrašnjih poslova i nadamo se da će imati efekta u narednom periodu, da će prije svega građani biti zadovoljni i da će se povećati bezbjednost turista i građana, jer to je nešto što nam je cilj, jer samim tim povećanjem broja turista prvo i osnovno i ljudi investitora koji dolaze je kakva je bezbjednost, koliko su ti ljudi bezbjedni, ja mislim, smatram da sigurno otvaranjem ove stanice u Gorici da će se povećati nivo bezbjednosti. Evo još za kraj da se osvrnemo na jedan problem koji nije samo problem grada Trebinja, već i mnogih opština i gradova, jeste problem nezaposlenosti mladih, odnosno odlaska mladih iz grada. Evo, da li gradska uprava trenutno ima u planu neki konkretan dugoročni projekat kojim bi zadržala mlade u svome gradu? Pa evo, mi smo i u prethodnom periodu dosta tih projekata uradili, preko 30 i ovdje smo ih prezentovali i gdje god imamo priliku prezentujemo. I dobar dio tih projekata se tiče upravo mladih. Znači, uveli smo po prvi put stipendije za deficitarna zanimanja za one studente koji upišu fakultete koji su nama potrebni. Znate sami da nagrađujemo ekskurzijama studente koji imaju visok prosjek. Prošle godine je bio prosjek preko 9, ove preko 8,5. Tako da jednostavno i to je nešto što stimuliše te ljude da dolaze, da se vraćaju. I ono što smo razgovarali sa njima je upravo to da kada završe fakultet, obrate se naravno i Zavodu za zapošljavanje i gradskoj upravi i da vidimo imamo li neko rješenje za njih. Ako nemamo rješenje, onda nemamo razloga da nešto komentarišemo kada nam ljudi odlaze. Ali ako imamo neko rješenje, onda je korektno da kažem i od tih ljudi, pogotovo ako su dobili određene stipendije od grada Trebinja konkretno ili hidroelektrana na Trebišnici ili Republike Srpske, po meni nije toliko bitno i onda i kada se to sve uključi i ako ne možemo niko od nas da ponudi nešto tim ljudima, onda ti ljudi moraju, nemaju drugog načina da jednostavno stvore sebi neku egzistenciju nego da odlaze. Tako da smatram da je Trebinje dosta tog sigurno uradilo i
recimo jedan projekat koji je itekako bitan po nama i koji se realizovao naročito u prethodnom periodu, a planiramo i narednom, za sve one ljude koji planiraju da pokrenu neki biznis sopstveni, mi kao gradska uprava smo raspisivali javne pozive i očekujemo evo narednih dana da raspišemo neki poziv da određena sredstva dajemo upravo onim ljudima koji su spremni da pokrenu neki biznis i taj novac je u prethodnom periodu bio otprilike od nekih 6.000 do 12.000 konvertibilnih maraka. Prema našim procjenama za naredni period ćemo nastojati da taj iznos još povećamo, a samim tim da privučemo sve one ljude koji žele da ulažu, da pogotovo kada prođe njihov projekat, našu agenciju za razvoj malih i srednjih preduzeća sa biznis planom, da to ne bude samo neka želja, pa da poslije dugoročno imamo svi problem, da ti ljudi su jednostavno nisu dobro procijenili, pa da poslije samo naprave sebi problema samim tim i nama, nego jednostavno kada prođe tu agenciju, njihov plan, biznis, mi izdvojimo sredstva i nakon određenog perioda kada ti ljudi vidimo da funkcionišu, jer evo, na taj način i preko pripravnika i preko samozapošljavanja i osnivanjem gazdinstava raznih u prethodnom periodu zajedno sa Zavodom zapošljavanja smo zaposlili preko 550 ljudi. Dakle, podrška gradske uprave svakako neće izostati. Pa sigurno, evo i zgrade za mlade bračne parove i razni neki drugi projekti, mi smo spremni sve da podržimo i naravno naš interes je prije svega mlađi ljudi da ostaju na ovim prostorima, ali isto tako nam interes i oni koji su otišli da im ponudimo nešto da se vrate, to nešto su i oni slobodno mogu da prezentuju nama, da vide, da razgovaraju sa, evo, konkretno i sa mnom, nije nikakav problem da rezervišemo neki termin, slobodno neka se obrate, da vidimo ako imaju neku ideju, ako smatraju da bi nešto mi kao gradska uprava mogli da uradimo za njih, da bi došli ovdje, odnosno i da bi ostali ovdje, mi smo spremni da saslušamo te ljude i da procijenimo da li možemo da to podržimo. Gospodine Ćuriću, hvala vam mnogo što ste gostovali u našoj emisiji. Ja vam želim puno uspjeha u daljem radu, a mi ćemo svakako ispratiti aktivnosti gradske uprave i naravno predstaviti ih našim gledaocima. Hvala i vama i još jednom pozdrav svim gledaocima Herceg televizije.